Dakle, danas je tema vrijednost arhitektonskih usluga. Ne samo cijena arhitektonskih usluga, nego i vrijednost onoga što mi zapravo radimo. U vrijednosti usluga arhitekata mi imamo dva stupnja. To je naša standardna usluga. To je standardna usluga koju reguliramo našim zakonima, koju reguliramo našim pravilnicima. To je standardna usluga koju nudimo našim investitorima. Ali u toj našoj usluzi je i dodana vrijednost koju mi ne možemo normirati. To je ona dodana vrijednost koju iskazujemo mi kroz svoju kreativnost, kroz svoja znanja, kroz svoj stečena iskustva, kroz svoj minuli rad. Ono što mi kroz naš standard usluga propisujemo ono što arhitekti moraju moći isporučiti svojim investitorima, a kroz tu dodanu vrijednost se mi možemo natjecati jedan između drugoga. Znači, standard je ono što mi moramo isporučiti i nije dobro kada mi radimo ispod te standardne razine naših usluga. Standard naših usluga definiran je kroz naše pravilnike, svih nas koji radimo u projektiranju, koji radimo u gradnji, u stručnom nadzoru, u vođenju poslova, on je definiran u svim strukama u graditeljstvu kroz naše pravilnike o standardu usluga. On definira sadržaj naše usluge i broj norma sati koje mi u optimalnom standardu smo dužni isporučiti našim naručiteljima. Taj standard je optimalan i ispod tog standarda ne bismo smjeli raditi, a sve ono što mi svojom kreativnošću, svojom kvalitetom, svojim znanjima dodajemo tome, u tome se smijemo i dobro je da se natječemo. Cijena usluge projektiranja je normirana našim pravilnikom o standardu usluga i osnovno to je formula, naravno, broj norma sati i cijena našeg sata, a cijenu sata ne može vam propisati komora, morate propisati vi sami u svojim uredima kroz ono što sadrži sve troškove unutar tog, te cijene. Broj norma sati je nešto što komora može propisati i može standardizirati. To je ta naša formula M puta I na N-tu, gdje je I vrijednost ukupnih proračunskih troškova gradnje na dan izrade cijene usluge. To je ta formula koja nas ne obvezuje za cijenu, ali obvezuje za sadržaj onoga što ćemo isporučiti. Naravno, na isti način formirani su i pravilnici drugih strukovnih komora. Norma sat je znači prosječna cijena sata na pružanju usluga svih uključenih u projekt i sadrži sve one troškove koje norma sat mora sadržavati. Znači, sve naknade i bruto plaće, licence za programsku opremu, amortizaciju računalne i druge opreme, najamnine, amortizaciju prostora, putne troškove osiguranja, sve oni troškove koje zahtijeva funkcioniranje jednog ureda i izrada projekta i naravno sadrži i dobit. Dobit je ono, ona dodana vrijednost koju mi zapravo u svojim uredima priželjkujemo. U ostale troškove su svi oni troškovi koji nisu definirani kroz naš standard. Neću ih nabrajati, svi vi jako dobro znate koji su to troškovi. Jako je važno da budemo svjesni što mi to
radimo i što mi se moramo obračunati kroz cijenu naše usluge. Mi svakih nekoliko godina vršimo ispitivanje o prosječnoj cijeni norma sata projektiranja. Evo, upravo je krenulo ovogodišnje ispitivanje. Agencija Promocija Plus za nas vrši to ispitivanje. Ja vas lijepo molim da se svi odazovete na anketu. Ona je, ja mislim, započela u petak i molim da svi odgovorite temeljem svojih podataka, realnih podataka iz svojih ureda. Prošlogodišnje ispitivanje za 2022. godinu kalkuliralo je, odnosno dobilo je kao rezultat ispitivanja cijenu norma sata od 30 eura i to je podatak s kojim mi danas baratujemo. Ja vjerujem da je cijena sata porasla u ovoj godini, ali želimo što veći broj uzoraka, što veći broj odgovora na našu anketu, kako bismo imali što točnije podatke. Što je postotak cijene usluge u odnosu na vrijednost investicije? Kada onu krivulju prebacimo u postotke, vidimo da je u Hrvatskoj prosječna cijena usluge arhitektonskog projektiranja prema podacima prikupljenima prošle godine negdje oko 3% za veće investicije. Naravno, kod manjih investicija taj postotak je još veći. Što je preporučena cijena arhitektonskih usluga prema njemačkom pravilniku? Prema njemačkom pravilniku, prema njihovom HOAI, oni obuhvaćaju sve usluge kroz 9 zapravo kategorija, gdje je zapravo ova projektantska usluga su zapravo ove točke 3, 4, 5 i 6. Znači, HOAI definira vrijednost arhitektonskih usluga kroz svih 9 faza u opisu arhitektonskih usluga. Kada se to gleda u vrijednosti i postotku od investicijskih vrijednosti, ta cijena jest negdje oko 10%, ali računajmo s tim da su tu, znači, uključene sve ove faze u našem poslu. Ali kad se to sve svede zapravo na ove 4 faze zapravo projektantske, onda je ta krivulja ova plava. Znači, ova plava krivulja je njemačka, a ova crvena krivulja je zapravo naša krivulja. Tu smo mi sada po cijenama u odnosu na Njemačku. Naravno da je nama interes, s obzirom da nam i troškovi rastu, s obzirom da investicijska vrijednost objekata raste, nama je interes da se što više približimo tom nekakvom njemačkom modelu i njemačkom standardu. Ono što bismo mi kroz novi pravilnik o standardu usluga zapravo htjeli bismo zapravo statističkim ispitivanjem zapravo dobiti omjer cijene investicije i norma sati, odnosno dobiti točne podatke o postotku projektiranja u odnosu na investicijsku vrijednost, odnosno želimo dobiti cijenu projektiranja po kvadratnom metru građevinske bruto površine i ta 3 podatka ćemo ovaj puta tražiti u ovom ispitivanju koje je upravo započelo. Zato jer smatramo da je to jedini ispravan način da i mi našu formulu koju, evo,
Zlatko jako dobro zna kada ju je postavio, da ju zapravo korigiramo, da ju preispitamo na različite načine i da dobijemo kroz novi pravilnik o standardu usluga zapravo optimalne i prave vrijednosti naših usluga na tržištu. Dakle, nama je cilj zapravo da ta naša standardna usluga bude što ujednačenija, da nemamo više izrazito niskih cijena naših usluga i da se međusobno natječemo u onome što je dodana vrijednost, da se natječemo u onome što je naša kvaliteta projektiranja, a ne da se natječemo u niskoj cijeni našega rada. Evo, hvala vam lijepo.